Predsednički kandidat Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović izjavio je da je Pirot izuzetno važan grad u Srbiji i da nema nikoga u našoj zemlji i širom bivše Jugoslavije ko nije čuo za fabriku 1. maj. Obraćajući se novinarima ispred kapije fabrike Aha Mura 1. maj, koja je u stečaju od juna 2015. godine, Obradović je rekao da je ova fabrika nekada bila simbol uspešnosti naše privrede, a danas je simbol sveukupne propasti domaće privrede. Obradović je kritikovao i pogubnu ekonomsku politiku u kojom se subvencionišu strane firme, a propadaju domaća privreda i poljoprivreda. Dve neuspešne privatizacije, 1328 radnika koji su ostali bez posla, 6,5 miliona evra koliko je država poklonila strancu za svako novootvoreno radno mesto, odnosno 5000 evra po svakom novootvorenom radnom mestu, a prodala mu je tu našu firmu za 2 miliona evra, što znači da je stranac zaradio 4,5 miliona evra, to znači da mu je država poklonila 1. maj Pirot, da bi nakon nekog vremena taj stranac i strani vlasnik otišao u stečaj i svi radnici ostali bez posla. Dakle, ovde je danas zapravo najbolja slika pljačkaških privatizacija, najbolja slika te grobarske ekonomije koja nas je uništila od Mlađana Dinkića do Aleksandra Vučića. Odlukom Republičke izborne komisije Boško Obradović proglašen je za predsjedničkog kandidata Srpskog pokreta Dveri, a kako je ocenio, jedan je od 5 najjačih kandidata na predstojećim predsjedničkim izborima koji će biti održani 2. aprila. Mi imamo 300 miliona evra u budžetu za 2017. koje vlada Republike Srbije daje iznova stranim investitorima. Ova vlada služi interesima MMF-a i Svetske banke. Naša vlast nas je zadužila novih 10 milijardi evra za 5 godina vlasti Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. I ova slika zatvorenog nekadašnjeg velikog srpskog privrednog giganta jeste zapravo ta poražavajuća slika ekonomske politike ove vlasti. Nešto mora hitno da se menja, ovako više ne može. Vreme je da podvučemo crtu, vreme je da na predsjedničkim izborima dođe do smene političkih generacija, da na vlast dođu novi mladi ljudi koji nisu deo ove korumpirane političke elite koja nas je opljačkala i upropastila. Obradović je dodao da će on biti srpski predsjednik, a neće raditi za MMF, Brisel ili NATO. Boško Obradović je zahvalio grupi građana Pirotska nova snaga, koja mu je pružila podršku na predsjedničkim izborima, rekavši da zajednički nastavljaju borbu za promjene u Pirotu i Srbiji.